Rusiji je uhapšen Rus koga je služba bezbednosti Ukrajine vrbovala kako bi izveo sabotažu na ruskom avionu Radaru A-50 na aerodruma Mačulišći kod Minska, saopštio je predsjednik Belorusije Aleksandar Lukašenko. Bio je pripremljen terorista, on je Rus sa ruskim pasošom, ali ima i ukrajinski pasoš. Rodio se u Krivom rogu, živeo je na Krimu. Njega je vrbovala specijalna služba Ukrajine 2014. godine. On je IT stručnjak ili se dobro razume u IT tehnologije. Pripreman je za izvođenje terorističkih napada, rekao je Lukašenko. Muškarac je uhapšen sa preko 20 pomagača. Kako je precizirao beloruski lider, diverzanta je pripremala služba bezbednosti Ukrajine. Prilikom pripreme operacije korišćene su najnaprednije tehnologije sve do programa za kontrolu izvršioca koje je razvila CIA. Ono što smo videli prilikom realizacije operacije u Belorusiji, to je zaista bilo nešto neverovatno. Korišćene su najnaprednije tehnologije. On je više meseci obučavan svemu tome. Nakon pripreme je prebačen na našu teritoriju, objasnio Lukašenko. Po rečima Lukašenka, prilikom pripreme sabotaže na ruskom avionu, diverzanti su koristili mali dron, pošto bi veliki dron ispratili beloruski sistemi za praćenje. Izabrali su mali dron, ali taj mali dron kineske proizvodnje, koji se prodaje i u našim prodavnicama, on je prodat u Sjedinjenim američkim državama, a onda je donet u Ukrajinu. U Ukrajini su korišćena ta dva drona, obučen je taj čovek i ostali koji su mu pomagali, rekao je Lukašenko. Po rečima Lukašenka, avion A-50 nije ozbiljno oštećen prilikom sabotaže, ali je Minsk zatražio od Rusije da zameni letelicu. Srećom, letelica nije pretrpela neka značajnija oštećenja osim što se kaže ogrebotina i jedne pukotine na trupu, koja ne smeta vojnoj letelici da izvršava svoje zadatke. Ipak, zamolili smo Ruse da preuzmu avion na servis i da nam pošalju drugi. Tako se i desilo, rekao je beloruski lider. On je dodao da nakon incidenta sa A-50 glavni zadatak Minska bio da spreči da diverzant uđe u Rusiju. Stoga bilo podignuto stotine, ako ne i hiljade pripadnika snaga bezbednosti. Granice Belorusije su bile zatvorene, ali bilo nam je jasno da je naš glavni problem belorusko-ruska granica. Tamo nemamo vojne jedinice, a i nema granice između Rusije i Belorusije. Naš glavni zadatak je bio da sprečimo da on prodre u Rusiju, jer bi ga bilo veoma teško naći u tolikoj zemlji, rekao je Lukašenko. Zaključak je jedan. Nekako sam mislio da je Ukrajini potreban mir, da Zelenski navija za svoj narod. Predsjednik Zelenski jednostavno gnjida. Gnjida. Takve operacije se ne izvode bez saglasnosti lidera zemlje i glavnog komandujućeg, kazao Lukašenko. Avion za rano upozoravanje A-50 stigao je u Belorusiju u okviru koordinacije regionalne grupe Savezne države Rusije i Belorusije i učešće u zajedničkim ruskim-beloruskim letačkim vežbama koje se održavaju od 16. januara do 1. februara. Ranije je beloruska opozicija saopštila da je ruski avion radar A-50 oštećen tokom napada dronovima na aerodromu kod Minska, ali je kasnije beloruska televizija objavila snimke aviona na aerodromu i tokom leta bez vidljivih oštećenja. Sjedinjene američke države su u martu ispitale balističku raketu LGM-35A Sentinel, koja predstavlja zamenu raketi Minuteman 3, saopštila je komanda za globalni napad vojno-vazduhoplovnih snaga Sjedinjenih američkih država. Centar za nuklearno oružje vojno-vazduhoplovnih snaga i Northrop Grumman ranije ovog meseca izveli su statističko vatreno ispitivanje rakete LGM-35A Sentinel, predviđene kao zamena raketi Minuteman 3 u svojstvu kopnenog i najoperativnijeg dela nuklearne trijade Sjedinjenih američkih država, saopštila je komanda. Predsjednik Rusije Vladimir Putin izjavio da su poteškoće koje Rusi pokušavaju da stvore spolja i trenutna situacija sa sankcijama samo korak ka daljoj suverenizaciji zemlje. Naravno, u svakom zlu ima i neko dobro. To je ipak snažan korak ka daljoj suverenizaciji, ka povećanju našeg ekonomskog i finansijskog suvereniteta. To je veoma važno, rekao ruski lider na sastanku sa šefom Sberbanke Germanom Grefom. Kako je ocenio,
Poteškoće i problemi koje pokušavaju da spolja stvore Rusiji u različitim sferama generalno su prevaziđeni. Želeo bih da istaknem, i to činim sa zadovoljstvom, uprkos nekim poznatim i većim poteškoćama i problemima koji su nastali usled poznatih događaja, a koji su nam pokušavali i pokušavaju da nam stvore u različitim sferama, uključujući finansijsku, ipak smo, zahvaljujući profesionalnom delovanju naše bankarske zajednice, vladinih struktura, naporima Centralne banke, generalno uspeli to da prevaziđemo, konstatovao je Putin. Nakon početka specijalne ruske operacije Zapad je pojačao sankcioni pritisak na Moskvu. Kako je ranije rekao ruski predsjednik Vladimir Putin, politika obuzdavanja i slabljenja Rusije je dugoročna strategija Zapada, a njen osnovni cilj je pogoršanje života miliona ljudi. On je dodao da Moskva mirno prolazi kroz taj stalni pritisak, a inicijatori sankcija kažnjavaju sami sebe. Beloruski graničari presreli su dron u blizini granice sa Poljskom, saopštila je pres služba Republičkog državnog graničnog komiteta. Incident se dogodio na belorusko-poljskoj granici u noći između 6. i 7. marta. Da bi ostali neprimećeni, napadači su lansirali uređaj na izvesnoj udaljenosti od granice. Međutim, graničari su uspeli da uhvate i letelicu i operatere letova, navodi su u izveštaju. Operativci utvrđuju sve okolnosti incidenta, krug umešanih u incident kao i rutu drona. Ranije je Beloruski državni granični komitet više puta saopštio o presretanju ukrajinskih izviđačkih dronova opremljenih videokamerama. Dronovi su leteli na teritoriju Republike i snimali. Veliko istraživanje ekonomista. Osetno pada nivo podrške Ukrajini u Europskoj uniji i Americi. U Sjedinjenim američkim državama i Evropi opada nivo podrške pružanju vojne pomoći Ukrajini i jačanju sankcija Rusiji, piše časopis Ekonomist, pozivajući se na podatke istraživanja sprovedenog zajedno sa britanskom kompanijom za analizu podataka YouGov. Iz studije proizilazi da su u Sjedinjenim američkim državama republikanci i demokrate postali manje naklonjeni finansiranju Ukrajine, iako je sadašnji predsjednik Sjedinjenih američkih država Joseph Biden, koji aktivno pomaže Kijevu, članove stranke. Prema podacima ankete, podršku Kijevu u aprilu 2022. godine odobrilo je 67% republikanaca, dok sada samo 39%. Demokrate imaju pad sa 82% na 75%. Većina ispitanika se založila za slanje humanitarne pomoći, dok najmanje podržavaju slanje svojih trupa u zonu sukoba. U europskim zemljama su isti trendovi, ističe časopis. Pored toga, tamo opada podrška praksi jačanja antiruskih sankcija. U Ujedinjenom kraljevstvu u februaru 2022. godine bila na nivou od oko 45%, sada je na 35%. U Nemačkoj je pala sa oko 40% na manje od 30%. U Francuskoj se nešto više od 25% na 20%. Istovremeno, zvaničnici u Sjedinjenim američkim državama i Europskoj uniji saopštavaju da imaju planove da nastave da podržavaju Ukrajinu koliko god je potrebno. Kielskom institutu za svetsku ekonomiju u pitanju je Nemačka, koji prati koliko Zapad troši na podršku Ukrajini, izračunao je da su najviše sredstava za ovu namenu izdvojile Sjedinjene američke države. Od januara prošle do januara ove godine na vojnu pomoć potrošeno je više od 44 milijarde evra, na finansijsku preko 25 milijardi, a na humanitarnu samo oko 4 milijarde. Institucije Europske unije ukupno su potrošile više od 35 milijardi evra, pre svega finansijske pomoći 30 milijardi evra. Rusija osuđuje pružanje zapadne vojne pomoći Ukrajini. Kreml smatra da se ovakvom politikom produžava stradanje Ukrajinaca, ali da neće omesti postizanju ciljeva specijalne operacije.